Već 3 godine, koliko traje projekat profesionalne orijentacije, realizuju se brojne aktivnosti koje pomažu prvenstveno učenicima, ali i njihovim roditeljima i školama u izboru budućeg zanimanja, u cilju njihove blagovremene informisanosti o mogućnostima koje imaju pojedina zanimanja, formiran je katalog usluga i dopuna novim uslugama. Treba da definitivno formiramo katalog usluga profesionalne orijentacije na nivou ove 3 opštine koje sam pomenula i da tako imamo, što se kaže, crno na belo, šta sve srednje škole mogu da ponude osnovcima, šta sve kolege iz osnovnih škola mogu da ponude svojim kolegama, drugim iz osnovnih škola, zatim šta može Nacionalna služba Kancelarija za mlade, šta firme i preduzeća mogu da ponude i osnovcima i srednjoškolcima. Kancelarija za mlade, Nacionalna služba za zapošljavanje i gradska uprava pružaju punu podršku timu za profesionalnu orijentaciju. S obzirom da je profesionalna orijentacija jako važna za učenike osnovnih i srednjih škola i s obzirom na potrebu organizovanog rada sa jasno utvrđenim ciljevima i zadacima, gradska uprava daje punu podršku u smislu planiranja i organizovanja svih aktivnosti kako bi efekat ovog posla bio što bolji, a na zadovoljstvo naših mladih sugrađana. Svake godine se u cilju predstavljanja različitih smerova u školama organizuju dani otvorenih vrata, a i pojedina preduzeća organizuju slične akcije. Mogu da iskoriste firme i preduzeća da deca dolaze i da ili nešto rade, praktično šta i oni rade, ili da se raspitaju o pojedinim zanimanjima, da realizujemo manifestaciju Girls Boys Days koja već 3. godinu treba sljedeće školske godine da se organizuje i niz drugih aktivnosti. Projekat sprovodi Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju GIZ u partnerstvu sa Ministarstvom prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i saradnji sa Ministarstvom omladine i sporta Republike Srbije.